Lukavcu je počeo Međunarodni sajam turizma i ekologije List 2019, koji će trajati do 11. maja 2019. godine. Turistička organizacija Novi Pazar četvrti put se predstavlja na ovom sajmu, koji je prepoznatljiv po raznovrsnoj ponudi izlagača, bogatom programu pratećih edukativnih, kulturnih, sportskih i zabavnih sadržaja. Velika poseta novopazarskom štandu, dobri kontakti sa turističkim agencijama i turoperaterima i promocija grada Novog Pazara i Sandžaka kao jedinstvene turističke destinacije obeležili su prvi dan sajma. Ovogodišnje učešće na sajmu turizma obezbedila je Nacionalna turistička organizacija Srbije, a cilj je promocija grada Novog Pazara kao pobedničke destinacije na konkursu EDEN. Slogan štanda grada Novog Pazara je Novi Pazar jer toliko toga nas spaja. Na sajmu u Lukavcu učestvuje i Regionalna turistička organizacija Sandžaka.